Petir. Please. Smatram da je potrebno donošenje uredbe kojom će se na razini Unije uspostaviti zakonodavni okvir za indekse koji se rabe kao referentne vrijednosti u financijskim instrumentima i financijskim ugovorima. Glavni razlog tome je osiguravanje visoke razine zaštite potrošača i investitora. Važno je obuhvatiti sve referentne vrijednosti s pomoću kojih se određuje cijena financijskih instrumenata ili potrošačkih ugovora te mjeri uspješnost investicijskih fondova. Osiguravanje točnosti i ispravnosti indeksa je ključan zahtjev koji se želi osigurati ovom uredbom i podržavam 4 osnovna cilja za poboljšanje okvira u kojem se referentne vrijednosti utvrđuju. Utjecaj na proračun Unije ne smije biti kamen spoticanja kod usvajanja uredbe i mislim da će koristi od strožeg upravljanja ključnim referentnim vrijednostima i nadzora pri njihovom utvrđivanju daleko nadmašiti pritom nastale troškove. Slučajevi manipuliranja referentnim kamatnim stopama su isto tako uz navodne manipulacije referentnim vrijednostima u sektorima energetike i deviznog poslovanja pozvali na donošenje ovakve uredbe i zato je podržavam. Hvala lijepo. Hvala. Adesso onorevole Nicola Caputo. Prego. Signor Presidente, i mercati finanziari riscontrano a più riprese la manipolazione dei valori di riferimento per la determinazione dei tassi di interessi quali Libor e Euribor. Tali manipolazioni, con la dimostrazione